Porodila se Aleksandra Nikolić, na svijet donijela djevojčicu, a evo koje su ime ona i Filip car odabrali za nasljednicu. Bivša reality učesnica Aleksandra Nikolić porodila se danas i na svijet donijela djevojčicu. Naime, Aleksandra je carskim rezom na svijet donijela djevojčicu, a njih dvoje su za nasljednicu odabrali ime Leona. Porođaj je protekao u najboljem redu, a majka i beba se dobro osjećaju. Filip car priprema romantično iznenađenje Aleksandri nakon što izađe iz porodilišta. Pripremit će joj romantično iznenađenje, a ukoliko sve bude po planu i Aleksandra prista da se uda za njega, on namjerava da on i njihova beba žive zajedno. Najviše bi voleo da to bude kod njega u Hrvatskoj. Sa svadbom ne žuri, najbitnije mu je da beba bude zdrava, pa će vjerovatno vjenčati se kada bude i krštenje djeteta naredne godine. Fanovi na društvenim mrežama masovno komentarišu i pitaju se gdje je car, ali se putem društvenih mreža još uvijek niko nije oglasio, te nije poznato da li je u Beogradu ili Crikvenici.